Eto je, eto je. Ovo. Ha. I got one fish, yep. And I think it's a good one. Whoa, man! I have a big one. Ona je ovako doli, tate, a ne moraš. Čo je ono tamo? Ko je? Bilo ono. Još jedan najlon imam pravi. Oh, vidi res. Da. Znaš ti kolika je ona? Vidi. Eto je. Ovo. There is one. Yep. One little fishy. There he goes.